izašli. Kakvi trolleri mrtvi. Ljudi, radimo reakciju na Anju Bla. Baka Prase mi je posvetio pesmu crtica reakcija na Tokio. Ok? Znači, gledamo ovo... Šta mi s glasom, druže? To je do klime. Gledamo ovo, reagujemo da vidimo šta je to Anja imala da kaže. I to je to. Vidi edit što je plagovala Robija, a ne radi na Instagramu. Skem. Ne znam kako on očekuje da se mi pomirimo. Vidiš po ovoj pjesmi, M se počeo drogirat, M se ovdje hvata sa drugom ribom. Već vidim novine. Bivša devojka Bake Praseta potvrđuje da se Baka Praset drogira. I on očekuje neko pomirenje. Ćao svima i dobrodošli u moj novi video poslije 100 godina, tačnije poslije nekih pola godine i više čak, znači nisam snimala. Jebote. No međutim sad je idealna prilika za povratak, jer ne mogu a da ne odradim reakciju na ovu pjesmu. Ja sam uzela iPhone i otišla, sad će da uzme pesmu i da ode isto. Pjesmu čula, sad smo vidjeli video, sljedeći vid gledamo za pola godine. Logično, i vidjela i spot i sve. Ne mogu da lažem, kao da se pretvaram da je prvi put sad vidim spot. Tako da, pa da počnemo. Inače, ja sam joj pomogao da setupuje, brate, OBS mrtvi. Ali je laptop krtija, brate, i nije mogao da se setupuje, da radi kako treba. Zato je loš quality. Znači, ja ne znam kako on očekuje da se mi pomirimo. Vidiš po ovoj pjesmi, M se počeo drogirat, M se ovdje hvata sa drugom ribom. I on očekuje neko pomirenje. Mislim, ne razumijem da je sve ovo umjetnost, ali kao... Ne razumijem opet. Koliko baguje? Gledajte ovo. I ovo sad oslikava kao neku našu strast, šta već dobro. Da. Znači, ove scene mi se uopšte ne sviđaju. Ljubomorna. Kaže, nemoj da si ljubomorna, to je sve umjetnost, spot. Ne znam. Nisam ljubomorna, ne mogu biti ljubomorna. Nismo mi zajedno uopšte. Ali opet, kako misli ovime da me vrati? Ali dobra pjesma. Šta mislite, kojom kamerom je snimala ovaj video? Jel koristila neku kameru? Ili iPhone 13 Pro Max 350 giga? Svaka čast. Harem nevera. Šta on ovime želi da mi kaže? Ova pjesma je posvećena meni, a o ovakvim stvarima pjeva. Znači, Bogdane, objasni se. Umjesto da si napisao pjesmu Anja, volim te, vrati mi se, da to budu ključne stavke, ti o nekom haremu i nevjeri pjevaš. Ne razumijem. Ima smisla. Zbog tebe ću krasti, samo ću tebe ljubiti. Meni je, da se razumijem, pjesma čitava fenomenalna, predobra mi je i muzika i tekst i sve. Samo u tom nekom smislu kao ima tu nekih dijelova, tačnije riječi i scena u spotu koje mi se baš ne sviđaju, moram da budem iskrena. Ali ovo je najljepši dio, kao zbog tebe ću ubiti, zbog tebe ću krasti. I to pogotovo što kaže ubit umjesto ubiti i krasti umjesto krasti. Ona loži se na taj kriminal, znaš. Do toga je kako ne volim Paradise. Ketchup volim, ali Paradise baš i ne. Neko nije mi to jebate. Mnogo je tečan nekako. A ja prvo nisam kapirala uopšte poentu ove, ne kao poentu pjesme, nego teksta i svega, zato što ja nisam gledala seriju ovu. Treba da je začela gledam, bukvalno nisam gledala tu seriju i onda je od meni morao da objašnjava ko je Tokio i kakav je to lik i sve, da bi skapirala značenje ove pjesme. I ovdje ga, znači, pauza. Prvo ga jedna dira i kao ajde preživjela sam to i onda dolazimo do scena gdje njih koliko i samo ću tebe ljubit. I noge su mu masirale čak, vidjeli smo u behind the scenesu.
o meni govori, a dira ga u isto vrijeme 1, 2, 3, 4, 5, 6 djevojaka. Pored one Japanke, još je tu 6 djevojaka koji njega diraju, a meni pjeva i samo Japanke, ona ko ja, brate. Pored ove Japanke. Tako su ja isto rekao, evo te Japanka. tebe ljubi, znači nešto se ovdje ne poklapa. Ne znam šta da slušam, znači ne kao što da slušam, nego čemu da vjerujem, tekstu ili spotu. Vidi ovdje scene. Za nogu je uvatio. Ja ne vjerujem. Sram te bilo, Bogdane. Ali ovo je predobra scena. Kako god mi se ne sviđa šta se dešava, toliko i dobra tranzicija. Ovo je najbolja tranzicija. I ona s kišobranom na početku je dobra, ali ova je bolja. Moram još jednom da vidim. Zaboravila sam što znači komo Casa de Papel, moram da pogledam. Kula od papira, tako nešto. Ovo komo, da vidimo translator, jezik. A, nije snimala s iPhone-om, iPhone je služi za translate. Komo? Like a paper house. Kao kuća od papira. Dobro. Boki čuo da mi se sviđaju Španci, pa počeo i na španskom da pjeva. Prvi i posljednji put da ste ga dirale, jel vam jasno? Šalim se, ovdje slobodan momak, možete da ga dirate do mile volje. Mogu? To je to. Mnogo dobra pjesma. Sad ja ne znam gdje ovdje onaj notebook da budem kao on prije. Vi kad ga budete vidjeli, ljudi, dirajte ga. Sad ja ne znam gdje ovdje onaj notebook da budem kao... Jo, vidi ga. Stani. Ja tek sad vidim, vidio sam te. Ajoj, šta ovdje, šta? Bogdane. Lele. Kosa kriminalna, u faci mršav sad naspram ovo, naš... Sad se udeblja, brate, ali dobro mu stoji, naš. Ovdje, brate, faca kriminal. Ko moja sad. On prije. Ima li ovdje kao za pisanje nešto? Evo ga, notepad. Šta ocjenjujemo? Šta ono obično ocjenjuje? Sad vidimo tekst. 8. Muzika 10. Šta još ocjenjujem? Djevojke kod djevojke nemam jednu primjedbu, 10, ali mi se ne sviđa njihova radnja, šta rade. Tako da za djevojke smanjit ćemo upola 5. A ne mogu, glupo mi je. Na stranu to što se meni ne sviđa šta rade djevojke kod djevojke 10. Bravo. Ne može 5. Spot, opet kažem, ne sviđa mi se šta se dešava u spotu, ali je spot fantastično urađen, tako da moram za spot da 10, iako mi se ne sviđaju pojedini detalji. Ali ja to sa subjektivne strane posmatram spot, ali sa objektivne... Koliko je napucana. Detalji, ali ja... Gle ruku. Gledaj ruku. Druže, Anja ima veću ruku od moje. Gle. To sa subjektivne strane posmatram spot, ali sa... Lajkujte stream, ljudi, ajmo do 2000, malo nam fali. Objektivne bi bilo 10, a sa subjektivne bi bilo isto možda 5, ali nek bude 10. Boki, kako mi izgleda u spotu, 10. Ali tekst 8. Pravio se, bio je mnogo debeo. I spot nije 10, nego 30.000 eura. Onako zatego mišljenje. Treba da ocenu 30k. Čičavje, to je to. Da vidimo prosjek, da izračunamo. Osjećam se kao mini baka prasa. 10 plus 10 plus 10 plus 8 plus 5 podijeljeno na 5, 8,6. Znači ocjena 8,6. Tako da je veoma dobra ocjena. Možda bi mogla da dodam plus 1 poen zato što je posvećena meni. I onda nek bude jednako 9,6 što je... Kako izračunala to?
veoma dobra ocjena. Čestitam Bogdane, sviđa mi se pjesma, sviđa mi se sve, sem ovog pretjeranog diranja, maženja, mogao si napraviti pjesmu gdje ćeš na drugi način prikazati našu strast, da ubaciš... Da, sad ću čitati komentari. Bio je jedan komentar kako je ta neka osoba očekivala da će spot biti pun nekih isječaka iz naših videa, naše slike. Mislim da bi mi to... dobar isječak. biti pun nekih isječaka... Kako puko je, evo te, gledamo. Pojdi ti koliko on srećan dok on nju udara. Naših videa... A i ona je srećan dok on njega udara, gle. Pogledajte kako su srećni. I kako im onda nije žao, znači kako im onda kada vide ovakve videe, kako onako im, kako im ne dođe da se pomire. Naše slike. Mislim da bi me to definitivno kupilo i da bi... Ovo su baš slatki momenti. Baš se vidi da su se voleli, ali bez jebancije sad, nije da sam sarkastičan. Ti se čak možda i vratila poslije takvog spota, ali poslije ovakvog spota baš i ne vjerujem da ću ti se vratiti, iskreno. Moj komentar Lele, ne, nisi to rekla. definitivno kupilo i da bi ti se čak možda i vratila. Šta? Naše slike. Mislim da bi me to definitivno kupilo i da bi ti se čak možda i vratila poslije takvog spota. Jao. Znaš šta sad treba da uradi? Da izbaci istu pesmu samo sa tom verzijom spota, čisto da bi mu se vratila. Ali poslije ovakvog spota baš i ne vjerujem da ću ti se vratiti, iskreno. Moj komentar ima najviše lajkova, 23.000 lajkova. Ako bude 10.000 pregleda za 24 sata, pomirit ćemo se. Nažalost, 10.000. za 24 sata je imao samo 1.200.000 pregleda. Samo. Tako da, žao mi je. I to je utjecalo, jebi ga, na pomirenje. Nisi ni to ispunio. Da si ispunio očekivanja spota, kako si imao očekivanja za spot, ne bi utjecali pregledi, a ovako mi je žao. Morate priznati da sam bukvalno najbolja bivša djevojka koja postoji. Znači, danas sam objavila 2 TikToka uz njegovu pjesmu. Malo da ga poguram. Da, to smo vidjeli. Prvi TikTok, 500.000 pregleda, drugi TikTok, 200.000 pregleda. Druže, ona na 2 TikToka ima skoro iste preglede kao i cela pesma na YouTube-u. Čekaj, baš me zanima sada koliko sada ima pregleda na TikToku. TikTok. On the clock, but the party don't stop, no. Anja. Bez ruku, 3-4 sat. Ali znači ne da se... Anja Bla. Je ovo ona? Nije, ovo je ona. Milioni What the fuck? Ne seri. Baka, prase, Tokio. Bala prase. 2,6 miliona ima pesma, a Anji na 2 TikToka imaju 3,6 miliona. Podruža, ona ga je kilovala. Milion pregleda, ona ima više, buraz, nego on. No dobro, poredimo YouTube i TikTok, ono, TikTok je najgluplja moguća platforma na svetu. Ali druže, what the fuck? A baš je dobru tranziciju napravila, iskreno. A što piše original sound samo Hustle? A, zašto je odavde uzela? E, ovaj sam video, brat, on je šerao, baš je dobar. Šta je ovo drugo? Ujebote! What the fuck? Nemoj, izvini Čiko, nemoj. Čiko! Druže. Juš, to je slatka devojka. Kad hoće da mu se vratim, a nije mi kupio iPhone ni napisao pesmu. Daj gornje zube da vidim.
Zube da vidim, jebote. Kako sakrije tako zube, buraz, pući se bez veze. Dobro. Znači, uglavnom, ubila je Bakinu pesmu sa pregledima, buraz. 3,6 miliona pregleda ima na 2 TikToka. Šta je ovo? Mislim da mi je ovu pesmu ipak trebao posvetiti. Al kada vidim tvoje oči kako sijaju u noći, ja oko sebe ništa ne vidim. Ti ukrala si moje srce davno i ne znam tačno šta si uradila s njim. Al kada vidim tvoje oči kako sijaju u noći, ja oko sebe ništa ne vidim. Dobro. Šta je ovo? Speed up, brzo. Maje. Dobro. Jel možemo onda i to da uračunamo kao da je TikTok koji je povezan sa njegovom pesmom? Da i te preglede uračunamo u to. A? Stope, znači 1.800.000, 1.800.000, 3.600.000, 3.750.000. Pogledajte, molim. Dobro, eto. 3.750.000 pregleda ona ima na TikToku gde promoviše faktički pesmu. Ubila. Da, za 2 sata, 3 sata, tako da kaži hvala. Juj, ne znam ljudi što da kažem, više pomirit se nećemo. Mislim da bi trebao da je kaže hvala. Baš je fino ispromovisa, druže. 3,6 miliona pregleda, what the fuck. Drugi TikTok, 200.000 pregleda za 2 sata, 3 sata, tako da kaži hvala. Juj, ne znam ljudi što da kažem, više pomirit. A dobro, sprdam se ja malo, jer realno ne mogu da se porede TikTok pregledi i YouTube pregledi. Se nećemo, znači iz 2 razloga. Prvo, spotom nisam zadovoljna. Drugo, nisi ostvario 10 miliona pregleda za dan. I dalje razlog je da ne nabrajam zašto se nećemo pomiriti. No dobro, to nije ni bitno. Nadam se da nijednu djevojku od ove što ste bile u spotu, što ste dirale, neću sresti na ulici. Ali dobro. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Danas se svidjela reakcija. Znači, ovo je prvi put da radimo ovaj tip videa i zabavno je. Tako da, ništa, od sad Boki kad god bude izbacivao pjesme, pošto će još da izbacuje hitova poput ovoga, a ja ću da radim reakciju na svaku pjesmu. Uskoro izbacujem i vlog iz Dubaija od prije mjesec dana. Šta je ovo? Tako da... Neko mi donirao pare preko kripta, sad će da iskoči. Evo ga! Kolovo se ga!